Na sastanku Privrednog saveta opštine Stara Pazova u proširenom sazivu pod nazivom Privreda ima reč predstavljene su mere za oporavak privrede i ulaganje. Tamara Jurenić, posebna savjetnica ministra privrede Republike Srbije, istakla je da su novim zakonom o ulaganjima izjednačeni domaći i strani investitori i preduzetnici. Jedan od osnovnih razloga zašto smo radili zakon o ulaganjima je upravo izjednačavanje tog tretmana. Sva ona prava, sve beneficije, sve subvencije i sve ono što smo mi kao vlada nudili stranim investitorima, sada pod potpuno jednakim uslovima nudimo domaćim investitorima. Nema nikakve više razlike. Jedina sfera u kojoj postoji mala nijansa razlike, a i ona će se otkloniti u budućnosti, pošto Ministarstvo finansija radi podzakonski akt vezano za to, je uvoz opreme koji je za strane ulagače oslobođen od starta, od samog stupanja na snagu zakona o ulaganjima, a za domaće investitore će to biti u roku od nekih 60 dana. Savjetnica ministra privrede je dodala da su mala i srednja preduzeća okosnica privrede, stoga je Ministarstvo privrede u vidu veće podrške izdvojilo u ovoj godini koja je proglašena za godinu preduzetništva značajna sredstva za te namene kroz brojne projekte, programe i prezentacije. Jedan od glavnih razloga ovakvih skupova je upravo ta interakcija između Ministarstva privrede i samih privrednika, jer Ministarstvo privrede samo po sebi nema svoju svrhu bez toga da ima dobar efekat i na lokalu i uopšte na Republici. Zakon o ulaganjima kao takav je samo normativna pretpostavka, ali sve na nama i način na koji ćemo funkcionisati i način njegove implementacije je na nama. Mnogo mi je drago, vidim da su privrednici zbog tog izjednačavanja statusa domaćih i stranih investitora zadovoljni i sve što radimo, radimo upravo u cilju njihovog boljeg rada u budućnosti. Imajući u vidu da je značajan faktor razvoja privrede i infrastrukture, opština Stara Pazova je u fazi realizacije nekoliko važnih projekata, rekao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, od kojih je istakao spajanje dva autoputa i već za mart najavio otvaranje tendera za izgradnju petlje kod Nove Pazove. To je jedan od, kažemo, od vitalnih momenata za razvoj privrede, odnosno taj sam lokacijski, ta petlja. Sa te petlje ćemo radimo plansku dokumentaciju, u stvari već je urađena planska dokumentacija, ali ćemo kroz komesaciju poljoprivrednog zemljišta u Vojke obezbediti trasu puta do petlje Šimanovci, odnosno spojit ćemo dva autoputa najbitnije kroz našu zemlju, a i kroz našu opštinu, znači putem van naseljenih mesta gde će, smatramo, uz taj put potpuno se razvijati privreda i biti to neki novi smisao da sav taj saobraćaj bude izmešten iz naših naseljenih mesta. Predsednik Radinović je najavio i izgradnju kanalizacije i koloseka do industrijskih zona. Stara Pazova ima takvu poziciju da sva tri pravca železnice nalaže čvorište, sva tri pravca, odnosno prema dole Grčkoj ili jugu i prema Italiji ili prema Nemačkoj, tako da tu isto tako planiramo i radimo plansku dokumentaciju i ona je već pri kraju, gde ćemo graditi jedan kargo centar, odnosno te koloseke železnice povezati sa ovim putem o kojem sam pričao i sa industrijskim zonama u našoj opštini. Mislim da su ovo dovoljni argumenti da možemo da očekujemo jednu veliku ekspanziju razvoja privrede u Staroj Pazovi. O planiranim projektima i njihovoj realizaciji govorili su i članovi kabineta predsjednika opštine Stara Pazova, načelnici opštinskih odeljenja i direktori javnih preduzeća. Obezbeđivanje kadrova također je jedan od bitnih segmenata za razvoj privrede, u čemu veliku ulogu ima saradnja škola sa preduzetnicima, na što se u prezentaciji osvrnuo direktor tehničke škole u Staroj Pazovi Lazar Đukić. Bilo je pitanja, ali i konkretnih rešenja od strane brojnih preduzetnika iz svih grana privrede, ali i poljoprivrednika.